Za danas imam jednu inicijativu, znači inicijativa za donošenje zakona o izmjenama i dopunama zakona o turizmu u Unsko-sanskom kantonu. Znači, u proteklih godinu dana traje intenzivna komunikacija lokalnih zajednica, gradova sa nadležnim ministarstvom privrede, a kako bi se jednostavno određene manjkavosti trenutno važećeg zakona o turizmu u Unsko-sanskom kantonu uskladile i ispravile. U tom smislu je, znači, ova inicijativa je na neki način i dogovor mene sa ministrom privrede da već do naredne sjednice, redovne sjednice skupštine, utvrdimo prijedlog ovog izmjena ovog zakona i da jednostavno ovaj propis malo poboljšamo. Ostalo je još dobiti određeno mišljenja i mišljenje Saveza općina i gradova, a opet u smislu onog nisam htio, evo, da na neki način prekinemo i onu proceduru, nekakvu dosadašnju praksu, da zakone na ovoj skupštini usvajamo po hitnom i nekakvom vanrednom postupku. Znači, dogovor je da u narednom periodu, već do naredne redovne sjednice skupštine, ministarstvo pripremi ova određene mišljenja i izmjene i da na narednoj sjednici tretiramo izmjene zakona o turizmu. U suštini radi se o dvije izmjene. Prvo se radi o uslovima koje neko mora ispunjavati da bi bio direktor turističke zajednice općine ili grada. Ranije je bilo precizirano 7 godina, od toga 5 godina vodećem. Trenutno to vraćamo, znači, na onaj prijedlog da je to 5 godina staža i 3 godine na rukovodećim pozicijama. I problem je evidentiran, znači, u proteklom periodu kod uplate ovih boravišnih taksa, i tu smo predvidjeli određeni mehanizam. Pa evo, ukratko, znači, da vam ne bi dali u svom vreme, inicijativa za donošenje izmjena i dopuna zakona o turizmu i strategiju.